Nakon šestogodišnjeg oružanog sukoba koji je otpočeo 1. septembra 1939. godine napadom nacističke Njemačke na Poljsku, drugi svjetski rat na evropskim prostorima okončan je 9. maja 1945. godine potpisivanjem bezuslovne kapitulacije oružane sile Trećeg rajha. U drugom svjetskom ratu učestvovala je 61 država i oko 110 miliona vojnika. Bio je to najveći i po obimu stradanja najtragičniji oružani sukob u istoriji čovečanstva u kome je životi izgubilo više od 55 miliona ljudi. Jugoslavija je bila među državama koje su podnele najveće ljudske i materijalne žrtve. Imala je 1 706 hiljada poginulih, a među njima više od 300 hiljada boraca. Uz odavanje pošte stradalima u Drugom svjetskom ratu, molimo se za mir i razum. Molimo se da čovjek vrati čovjeku ljubav i poštovanje kao najuzvišenije vrednosti. Čovjek čovjeku ne sme biti vuk, već sveta stvar. Važno je to izgovoriti, ponoviti, ali najvažnije je živjeti po tim principima. Neka je večna slava svim žrtvama Drugog svjetskog rata sa željom da ime njihovog stradanja i našeg opstanka branimo i čuvamo mir. Vence na spomen kosturnici na partizanskom groblju položili su delegacija grada Užica, delegacija gradske opštine Sevojno, Subnor Užice i drugi, a u umetničkom programu učestvovali su učenici tehničke škole u Užicu. Domovina, to su sve one spone kojima nas život zase spaja. Radost, kada naša zvona zazvone, toplota majčinog zagrljaja. Domovina, to su želje, tajne, magla što preko polja plovi.